Gospodin Škripina, ovo je njegova tema i bilo bi puno pitanja koje bi moglo dobiti odgovore, a tiču se posticaja pri zapošljavanju ugovora koji se prave ispod žita, firmi koje su amnestirane da ne plaćaju doprinose. Evo, krenut ću redom. Recimo, Herceg televizija, dvorski medijski projekat Luke Petrovića, s koje se ne skida, je nedavno sam postavio pitanje zbog čega ne plaćate doprinose, a on kaže mi smo privatna firma i mi nismo dužni da polažemo račune. Nedavno, ne znam da li ste upratili, ali nisu plaćali struju gotovo 2 godine dana. I onda ih ja, ajmo reći tako, postavim pitanje i oni plate 20.000 kad sam tražio. Tako da, što se smijete, gospodine Stevaniću? Da. Dakle, što se tiče poreza na dohodak, upravo Herceg televizija, jedna je od subvencionisanih firmi koja je dobila ogroman novac iz javnog sektora, a koja ne ispunjava svoje obećanje, svoje obaveze. I oni kažu, mi smo privatni, to ne treba. Naravno da to nije tačno. I volio bih da mi dobijemo odgovor na pitanje od gospođe ministarke Zore Vidović. Svjetska banka, mi smo ovdje glasali, u junu ove godine dala je kredit u iznosu 14 miliona evra ili skoro 28 miliona maraka za zapošljavanje u privatnom sektoru. Tačno. Vi mi recite gdje su, ne znam, možda sredstva još nisu utrošena, nisu ni došla još uvijek, nisu operativna. Da. Baš mi, kako će, bilo bi dobro zainteresovane, kako vidite ove male privrednike koji se guše. Ne trebamo mi podržavati sad ove najkrupnije koje ne znaju šta će od miliona, već treba podržati ove male. Bilo bi dobar način da mi imamo već neku vrstu pravilnika pripremljenog, da vidimo kako će se ta sredstva utrošiti i da li će uvijek isti ljudi dobijati pozitiv. Mi imamo recimo jednu firmu koju bi mogla da govori gospodin Škripina, prije svega da znamo zbog čega je kad govorimo o zapošljavanju smijenjen Miroslav Vujčić. Da li je to ono što Dodik kaže, Oseta se servira hladna, jer on bio vođa pobune kad je Nešić imenovan, oni su imali nekog svog drugog predstavnika, ali bi bilo dobro da vidimo koliko doprinosa su dužne firme koje su dobile ogroman novac od Republike Srpske posticaje i subvencije za zapošljavanje. Kao i zašto neke firme nisu otvorene. A također su bila obećanja pred izbore. Konkretno firma Mraz. U Vlasenici, u Čajniću, slika se Vujičić, Ilija Taminđija pred izbore, obećavaju, razgovaraju s ljudima, obećavaju posao, dođu, ne vesnije kuluče radnike, te vesele radnice glasaju, su primorane u toj nekoj igri poluga moći raznih ucjena, kao da su im ne znam šta daleko rade za minimalac, ali tih fabrika nema. A mi smo ovdje gledali izvještaj gdje sam između ostalog vidio na jednom samo izvodu 35.000 maraka subvencija Mrazu. Gdje je ovaj profesor Đogo inače bio izvršni direktor, što je sad dekan. Tako da, volio bi gospođo Vidović da odgovorite na ta pitanja koliko javnih, a koliko privatnih firmi trenutno imaju dugovanja i ovo je dobro što zapošljavate. Moram reći, za pohvalu je što dajete mogućnost da se zaposle i maloljetna lica. U Trebinju, recimo, nedostaje radne snage. Bilo bi dobro da ljudi koji sad idu u školu stiču u praksu, ali ide im određen motiv da radi. Posebno, recimo, je traženo zanimanje sada i kuvari, i ugostitelji, i hotelijeri. I to je za svaku pohvalu što imamo mogućnost da se prijave i idu doprinosi i da se daju plate i maloljetnim učenicima i maloljetnim licima. Hvala, gospodin Milan Petrović. Izvolite.